priznajemo, usmeren je i na izgradnju fizkulturnih sala i područnih odeljenja. Radit će se i na obnavljanju i sanaciji delova školskih objekata koji su dotrajali. Istakla je pomoćnica gradonačelnika za društvene delatnosti Slobodanka Miladinović, odgovarajući na pitanje na šta će Odsek staviti akcenat kada je u pitanju unapređenje kvaliteta života i rada u oblasti obrazovanja. Primarno obezbeđivanje kvalitetnog fizičkog prostora za realizaciju vaspitno-obrazovnog rada, bezbednosti i zaštiti dece koja se ostvaruju u saradnji sa roditeljima i Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije, a onda deo koji se odnosi na nabavku nastavnih sredstava u školama za realizaciju nastavnih planova i programa, na stručno usavršavanje nastavnika, razvijanje i aktivnosti na razvijanju pozitivnih stavova i navika dece u oblasti zaštite životne sredine. Prvenstveno će se ova aktivnost realizovati u saradnji sa institucijama na nivou grada. U nekim područnim školama, prema rečima Slobodanke Miladinović, neophodna je izgradnja sportskih terena u cilju izjednačavanja uslova za bavljanje sportom učenika na gradskom i seoskom području.